nećemo baš. Okay,
Dobroveče i dobrodošli na drugo veče 21. internacionalnog kotorskog ljetnjeg karnevala. Večeras je predstavljanje karnevalskih grupa. Čuli ste gradsku muziku iz Ljubljane, molite ih pozdravite jednim velikim aplauzom. Pored domaćih grupa sa nama su naši dragi gosti. Karneval Vrnjačka Banja. Karneval Pančevo. Iz Strumice nam dolaze dvije karnevalske grupe. A sa nama večeras i Mandos Sapa iz Srbije.